Simboličnim postrojavanjem bivših pripadnika 119. muslimanske brdske brigade Banovići na Srnici je obilježena 29. godišnjica od njenog osnivanja. Na ovaj način željelo se podsjetiti na slavne dane brigade i poslati jasna poruka da Banoviće i Bosnu i Hercegovinu i danas ima ko braniti ukoliko se za to ukaže potreba. Drago mi danas da imamo veliki broj i pripadnika 119. muslimanske brigade, pored njih da imamo i veliki broj onih koji nisu direktni učesnici, sudionici ratnih dešavanja u Bosni i Hercegovini u periodu 92-95. Vidimo mlade naraštaje, ovdje vidimo mlade snage koje će sigurno ponijeti amanet na starih. Godišnjica brigade je tradicionalnim maršem i okupljanjem bivših boraca obilježava se već 15 godina zaredom. Svake godine bira se nova lokacija koja je imala strateški značaj u odbrambeno-oslobodilačkom ratu. Ove godine to je bila Srnica. Poruka ovog skupa da je vrijeme da se probudimo, pošto smo se već dobrano uspavali i samim ovim činom mislim da smo progledali. Pa evo poruka za borce 119. muslimanske brigade da se nastavi tradicija okupljanja, da se ovaj datum nikad ne zaboravi, obavezno je da se drži tradicija, da skrenemo pažnju na mladi da gaje ovu tradiciju, da ne zaboravimo porodice poginulih boraca, ratnih vojnih invalida i demobilisanih boraca. Povodom 29. godišnjice od formiranja brigade položeno je i cvijeće na spomen obilježja u Banovićima i Treštenici.